Kontinuitet dobrog rada u karate klubu Raška doneo je još jedan dobar rezultat na veoma jakom turniru. U karate ligi za mlade Tamara Živković u kategoriji kadeta osvojila je bronzanu medalju. Članica karate kluba Raška do trećeg mesta stigla je u konkurenciji čak 96 takmičara iz 37 zemalja. Bilo je jako teško, imalo je dosta takmičarki u mojoj kategoriji, 96 je bila iz 37 zemalja. Jako je bilo teško, imala sam 6 mečeva, jedan sam izgubila u polufinalu od Hrvatice i u repasažu za treće mesto pobedila sam devojku iz Crne Gore 5-1. Kako su bila tvoje očekivanja pre ovog turnira, da li si očekivala kada si eto saznala koliki je broj takmičara i kakva je konkurencija? Pa, u jednoj ruku nisam se nadala toliko da ću da osvojim tu medalju, ali na takmičenju sam dala sve od sebe, imala sam veliku želju da osvojim tu medalju. Ostali članovi našeg kluba imali su zapažene nastupe. Bila je jaka konkurencija i takmičenje je stvarno za jedno veliko iskustvo. Imala sam 3 meča, u prvom meču sam pobedila protiv takmičarke iz Crne Gore. Tu sam uzela prednost, rezultat je bio 1-1, ali zbog prednosti i pobjeda je bila moja. U drugom meču sam radila protiv takmičarke iz Holandije i nju sam pobedila rezultatom 5-1. I u trećem meču sam poražena od strane Italijanke rezultatom 2-1. Pa izazov je stvarno bio preveliki, ipak 100 takmičara u kategoriji zaista nije mala stvar. Išli smo sa puno entuzijazma, spremni. Dali smo sve od sebe, ovog puta je to bilo dovoljno samo za jednu medalju, sljedećeg puta se nadamo većem učinku, radit ćemo još više, maksimalan trud je zagarantovan. Pa u Sofiji nažalost nisam imao mnogo mečeva, odradio sam samo jedan meč sa Hrvatom, izgubio sam 2-0. Nadam se da će sljedeća premijer lige biti bolje, pošto ovoga puta malo nam je nedostajala i sreća i iskustvo, očekuje nas još turnir u Veneciji, u Umagu i svjetski kup u Umagu. Rezultatima u prethodnom periodu zadovoljan je i trener Puzović. Pa ovo je veliki uspjeh, ne samo rezultatski, već i uspjeh karatea kao sporta, jer je krenula neka nova priča u karate sportu za mlade. Ta priča se zove Premier Liga za mlađe kategorije. Ove godine će biti održane 4 Premier lige. Prva je bila ova u Sofiji, druga je u Umagu u Hrvatskoj, treća je u Cancunu u Meksiku i posljednja će biti u Veneciji u Italiji. Zašto je to dobro? Pa to je dobro iz jednog prostog razloga jer će se na ovaj način nivo karatea i sami kvaliteta mečeva podići na zaista najviši nivo. To govori činjenica da je na ovoj Premier ligi bilo oko 1900 takmičara iz 76 zemalja. Naši takmičari su učestvovali u kategorijama gdje nije bilo ispod 70 protivnika. Nije samo to činjenica da je tu 70 protivnika, nego je stvar u tome da je to 70 najboljih takmičara u svim kategorijama na svijetu. Narednog vikenda karatiste našeg kluba očekuje učešće na Kupu Srbije za kadete, juniore i seniore koje će biti održano u Beočinu.